Drugo pitanje, u njemu je došlo, kaže, kada se kaže u hadisu da se dova mazluma ne odbija, da li se misli samo na muslimane ili se odnosi i na nevjernike kojima je nepravda učinjena? Nadam se da je pitanje jasno, znači govori se ovdje, da li se, u stvari pitanje u suštini vraća, je da li se kjafirima, da li Allah Dželešanu prima kjafirima dovu? I odgovor na to pitanje, u stvari odgovor na ovo pitanje. Po pitanju toga da li Allah Dželešanu prima i odaziva se dovama kjafira, nemuslimana naravno, oko toga učenjaci imaju podijeljeno mišljenje. Skupina učenjaka smatra da Allah Dželešanuhu ne odaziva se i ne prima dove kjafira, dok druga skupina učenjaka smatra da je osnova da im se ne prima dova, a da u određenim slučajevima, u izuzetnim slučajevima, može da im se primi dova. Pa ćemo spomenuti slučaj, inšallah. Prva skupina učenjaka koja smatra da se kjafirima ne prima dova, oni temelje taj svoj stav jel, sa kuranskim ajetom, u kojem je došlo da Allah Dželešanu kaže وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. Kaže Allah Dželešanu, a šta je drugo, dova kafira, šta je drugo nego jel, da bude u dalaletu, odnosno da bude odbačena, da bude batil. Znači, dova kafira, Allah Dželešanu kaže, dova kjafira nije ništa drugo osim batil i dalalet, odnosno ona se odbija i ne prihvata. Kažu također, na to ukazuje drugi kuranski ajet u kojem uzvišeni kaže, ukazuje znači na što oni učenjaci koji su na stavu da dova se kjafira ne prima, kažu lehu da'vatul haqqi wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in illa kebasiti kafeihi ila al-ma'i li yablugha fahu wa ma huwa bi balighihi wa ma du'a'u al-kafirina illa fi dalal. Znači ovo je ajet kompletan koji govori s kojim on dokazuju, kompletan ajet u stvari govori o tome jel Allahu dželešanu pripada dova, prava istinska dova, ibadet, davetul hak, ibadet Allah Dželešanu pripada. A oni kaže, valladine jedune, a oni koji upućuju ibadet i dove nekom mimo Allaha Dželešanuhu, la jeste džibune lehum, neće im se odazvati oni kojima oni upućuju dove. Osim kao onaj kaže, kebasiti kefeh, ona koji isprži ruke prema vodi, da bi ona došla u njegova usta. Znači, umjesto da zakači rukom vodu, da je stavi sebi u usta, on pruži ruke prema vodi, kako bi ona jel lijeblo ga fahu, da bi došla na njegova usta. Voma huva bi baleže, a kaže, ona mu neće doći u usta. Kaže, voma du'a ul kafirina illa fi dalal. I na kraju kaže, jel, a dova kafira nije ništa drugo nego dalalet i batil. Uglavnom, što se tiče tumačenja ovog ajeta, kao što prenosi jel, Ibn al-Dževzi u svom tefsiru Zadul Mesir, postoje dva stava mufesira. Prvo je da se dova kjafira da je batil, da se ne prima kod Allah Dželešanu. Zašto kaže? Jer su njihovi, u stvari, njihovi glasovi, njihovo dovljenje Allah Dželešanu jel mahđube, spriječeno da dođe do Allaha Dželešanu. Uopšte ne stiže do Allaha Dželešanu. Ovo prenosi Dahak od Ibn Abbas radijallahu anhuma. Drugo značenje koje prenosimo u Fesir je, kažu u stvari da se ne misli ovdje dua da je to dova, nego dua da je to ibadet. Jer u stvari dua dava, davetu ili duaš, kako kad dođe u Kur'anu, neka se odnosi na ibadet, neka na dovljenje. Pa kaže, jel, da ovaj ajet znači u stvari, kaže, voma ibadetu kafirine lasnam illa fi husran wa batil. Kaže, da u stvari ibadet kafira, njihov ibadet koji pučuju kipovima, koji pučuju nekom mimo Allah Dželešanu, nije ništa drugo nego čista propast i batil, da je ništavno. A ovo se prenosi od mufesira Muqatila Tabina.
u stvari Allah zna najbolje, ispravno je da u stvari ovo drugo da je, u stvari se razumije iz konteksta ajeta. Doslovno i vanjsko značenje ajeta ukazuje na ovo drugo, da u stvari Allah šan govori o ibadetu kafira. Lahu da'vatul haq. Allahu dželalšanu pripada da'vatul haq, odne znači ibadet. Znači ibadet pripada Allahu dželalšanu. Vallazina yad'un, a oni kaže koji yad'une, koji čine ibadet. Ovo jedun može znači dova, jel? Međutim, ovdje čini davet min dunihi. Onaj koji čini ibadet mimo Allah Žešanu, la jestegibun lehum bi še'in. Neće im, jel, oni kojima oni upući ibadet, ili kojim upući dovu, jel, neće im se oni odazvati. Kao što neće voda, jel, doći u ruke onom koji ispruži prema njoj ruke. Neće, znači, voda ući u usta onome koji ispruži ruke prema vodi, nego treba da zakači vodu. Tako ni ibadet kafira i dova u što ulozi dovljenje, nekom mimo Allaha Dželašanu neće im koristiti ništa i neće im se odazvati onima koji se odazvati. Znači ovdje ajet govori, u prvom dijelu govori o činjenju ibadeta. I na kraju završava s vama dua kafirin la fidalal, a kaže dova kafira, odnosno da, odnosno ibadet kafira je batil, je čista propast, od njeg nema nikakve fajde kafir. Allah zna najbolje, znači ovaj ajet sa kojim on dokazuju da se ne prima dova kafira, jel nije direktan u ovoj temi, nego govori o ibadetima, a ne o upućivanju dove. A ovaj stav prihvatio Ibn Kathir u svom tefsiru, jel, da je u stvari ovo drugo značenje. Da ovaj ajet znači drugo značenje. Također, malo prispomenu da dokazuju sa drugim ajetom, a to je drugi ajet u suri Gafir, gdje kaže uzvišeni وَقَالَ الَّذِينَ فِي النَّارِ لِحَزَنَةِ جَهَنَّمْ اُدْعُوا رَبَّكُمْ يُخَفِّفْ عَنَّا يَوْمًا مِنَ الْعَذَابِ قَالُوا أَوَلَمْ تَأْتِكُمْ رُسُلُكُمْ بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين الا في ضلال. Završava se na isti način, znači kaže, a oni kaže وقال الذين في النار, oni koji budu u džehennemu, čuvarima džehennema, kaže ud'u rabbakum, pozovite vašeg gospodara da nam olakša samo jedan dan od kazne, jel? Pa kaže, on će njima odgovoriti, pa kaže, za vam nisu dolazili vjerovjesni poslanici sa jasnim dokazima, pa on će odgovoriti, bela, jesu, svakako dolazili su, pa im onda meleci kažu, fed'u vama du'al, kaže, dovite vi, dozivajte vi, vama du'al kafirina fidelal. Opet, vanjsko značenje ovog ajeta, opet vanjsko značenje ajeta ne ukazuje na dovljenje. Odnosno, ovdje se govori na sudnjem danu da će to biti. Ovdje ne govorimo na dunjaluku. I, znači, većina mufesira uzima ovdje da dua od kafira, da dova kafira, znači na ahiretu, znači ajet govori o dovi kafira na ahiretu. Mnogi mufesir, znači, uzimaju da se ta dova odnosi i na ahiret i na dunjaluku. Dok skupina mufesira kaže da ovaj ajet se govori o tome, o dozivanju, upočivanju dove Allahu dželešanu voma dua al kafirine fed'u. Znači, dovite ili dozivate vi Allahu dželešanu. Znači, vi govorite Allahu da vam olakša kaznu džehennemsku, makar jedan dan. Dio mufesira kaže da se to odnosi samo na sudnji dan, a ne na dunjaluku. Tako da kažu, jel, da nema opće značenje da se odnosi i na dunjaluku. Hele nejse. Druga skupina učenjaka koja dokazuje, koja smatra, jel, da u stvari da se kafirima u određenim situacijama prima, da im se prima dova, da im Allah dželešanu usliša dovu. Između ostalih od tih učenjaka koji taj stav zastupaju su i Ibn Tejmije, Ibn Qayyim i mnogi drugi prije njih i poslije njih, jel. Kaže šejh Ibn Tejmije, kaže: "Wal khalqu kulluhum yas'aluna Allaha
mu'minuhum wa kafirun. Kaže, stvorenja, sva stvorenja, kaže, upućuju dobe Allaha Dželešanu. Traže od Allaha Dželešanu. I kaže, mu'min i kafir. Kaže, وَقَدْ يُجِيبُ اللَّهُ دُعَى الْكَافِرِ. A kaže, ponekad Allah Dželešanu se odazove dovi kafira, dua al-kufari, fa inna al-kufara yas'aluna Allah rizqa. Kaže, jer kafiri, kaže, dovi Allah Dželešanu traži rizk. Fa yarzuqahum, pa Allah Dželešanu dani rizk. Wa yasqihim, i kaže, pošaljim kišu, koje dani bereket i hajr. Kaže, wa idha massahum durru, a kaže, kad zadesi neka nevolja, musibet, fil bahri, na moru, kaže, dalle men jed'une illa ijahu, kaže, nadalale to onako kod ovi mimo Allaha Đelešanu, kaže, fa lemma neđahum il berri, a radu, samo malo, jest, znači, ovdje govori ono što je došlo u kuranskom ajetu. Znači, Ibn Temi ovdje ubacio u svoj govor ono što je došlo u kuranskom ajetu. Znači, kada se nađu na moru i zadesi im musibet, znači, oluja velika, opasnost da potone brod, i oni kaže, dovi Allahu Dželešanuhu, i kaže, فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ, kaže, Allahu Dželešanuhu spasi dok ne dođu na kopno, e'aradu, oni se okrenu od onog što su dovoli iskreno Allah Dželešanu. Opet se vrati na svoj širk i kufr. Wa kana al-insanu kafura, kaže, a insan je veliki, jel, nezahvalnik. Također na drugom mjestu kaže, wa ma ijabatul sa'iline fa'amun. Kaže, odazivanje Allah Dželešanu onim koji mu upute dovu, koji traže od njeg nešto, kaže, to je opće prirode. Šta hoće reći opće prirode? Znači, odnosi se i na kafire i na muslimane. Fa inna Allaha yujibu da'wata al-mutarr, kaže Allah Dželešanu, kaže, odazovi se dovi mutarra, ono koje je u nevolji, u belaju, u musibetu. Kaže, wa da'wata al-mazlumi, i ono koje je učinjena nepravda, wa in kana kafira, pa makar bio kafir. O šejh Islam Tajmi prenosi u svojim fetvama, među mufetama. Znači, ponavljam još jednom, kaže odazivanje onima koji traže dovu je opće prirode. Jer kaže Allah Dželešanu odaziva se dovi onome koji je u nevolji i musibetu, i dovi onome kojim je učinjen zulum, nepravda, kaže, pa makar bio kafir. Također se o tome, na tom stavu je Ibn Qayyim, kada kaže felejse kullu men ajabe Allahu du'ahu yakunu radiyan anhu, kaže, nije svako onaj kome Allah Dželešanu kaže usliša dovu da je Allah Dželešanu zadovoljan sa tim kome usliša dovu. Wala muhibban lahu, niti da ga voli. Wala radiyan bi fi'lihi, niti da je zadovoljan sa onim što on radi, djela. Fa innahu yujibu al-barra wal fajir, kaže Allah Dželešanu odazove se i onom koji čini dobročinstvo i onom koji čini grijehe. Wal mu'minu wal kafir, i mu'minu kafir. Iz ovog vidimo na osnovu, znači, iz ajeta sa kojima naravno imamo jel ajete koji ukazuju jel ovo što navodi Ibn Tejmije, jel, i što su Ibn Tejmije na kraju naveli, znači oni navode, znači, kuranske ajete, mnoge kuranske ajete u kojima Allah Dželešanu jel kada ubjeđuje i govori, jel, raspravlja se sa mušicima o njihovom kufru i širku koji rade, pa kaže kako se oni ponašaju, jel kada dođu u nevolju musibet, kada dođu u nevolju musibet na moru, Allah Dželešanu spas isto, i dovi Allah Dželešanu iskreno do ovu upute, i Allah Dželešanu usliša do ovu spasi, a on kada dođu na kopno ponovo se vrati na svoj širk kufr. Sa ovim ajetima, mnogo je ajeta u ovom kontekstu, Ibn Tejmije, Kajim i mnogi drugi učenjaci dokazuju, jel, da u stvari šta Allah Dželešanu kaže, znači da odazove se dovi kafira kada su nekom nevalju musibetu i iskreno upute dovu Allahu Dželešanu. Uslišaj dovu. Također, navodi Ibn Kajima, to je Ibn Tejmije, smatra da u stvari Allah Dželešanu uslišava dovu i mazlumu, kafiru. Kafiru kojom se učini zulum, i on uputi iskreno Allahu Dželešanu dovu. Kad kažem Allahu Dželešanu, jel, nemojte misliti da kažem, jel, da recimo kršćanin, židov i bilo koji drugi kafir mora znat za Allah Dželešanu po imenu Allah Dželešanu ili on po uvjerenju kako smo mi muslimani ubijeđeni, nego oni se obraćaju Bogu.
po njihovom razumijevanju, Bogu jednom jedinom koji može sve pomoći, koji sve zna, sve vidi, sve čuje, koji jedini može otkloniti nevolju. Tako se obrate Allahu Dželešanuhu, kojeg oni smatraju Bogom, jel? Nazivaju ga Bogom i tako dalje, znači nije šar da ga smatraju, da nazivaju Allahu Dželešanuhu i znaju i tumače Allahu Dželešanuhu na način kako mi Allahu Dželešanuhu upisujemo, kako došlo u šerijatskim tekstovima. Znači, ovo što sam dosta naveo, jel, uglavnom, Allah zna najbolje ukazuje, jel, da je ispravan stav, najbliži stav, ispravno mi u stvari stav učenjaka koji smatraju da Allah Dželešanuhu uslišava dove kjafira u određenim situacijama, od tih su, znači, kada su musibet u nevolji ili kada im učinjen zulum i nepravda, pod šartom da iskreno se obrati Allahu Dželešanuhu. Allah Dželešanuhu uslišava dovu. To su ti iznimne situacije kada se uslišava, a da je osnova da im se ne uslišava dova. Znači, osnova je da njihovo upućivanje dove Allahu Dželešanuhu mimo ova dva slučaja, da im se ne uslišava dova, a da u stvari ovi šerijetski tekstovi, ova dva šerijetska teksta, ovaj hadis mu treba po pitanju, da nema hijjaba između dove mazluma i Allaha Dželešanuhu, hadis mu treba kalehi, i između ovih ajeta koji govori da Allah Dželešanuhu uslišava dovu onim kojima se nađu u nevolji musibetu. Znači, ti šerijetski tekst ukazuju u stvari da Allah Dželešanuhu u ovim, znači govorimo na osnovu onog što je došlo u šerijetskim tekstovima, da Allah Dželešanuhu u ovim situacijama uslišava dovu i kjafirima, a da je osnova mimo toga u drugim situacijama da im se ne uslišava dova. Zašto se ne uslišava dova? Pa zato jer ako se ne uslišava dova, jel, muslimanu, jel, kao što došlo u hadisu koji bilježi muslim u svom sahihu, jel, od Ebu Hurere, jel, da čovjek koji je na dugom putovanju, koji je zaprašen, koji je umoran, prašnjav, zarasto, obrasto, pa pruži ruke Allahu Dželešanu prema nebu i kaže ja rab, doziva Allahu Dželešanu, dovimo, kaže wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu, kaže a njegova hrana je haram, a njegovo piće haram, kaže i odhranjen je sa haramom, pa kaže kako da mu se Allah Dželešanuhu odazove, kako da mu se šadao. Znači, ako je ovo važi za muslimana, jel, da mu se Allah Dželešanuhu usliša dovu zbog harama, pa kako, jel, da se usliša dovu, jel, kafiru u općem smislu, mimo što smo spomenuli. Allah zna najbolje. Prema tome, odgovor na ovo drugo pitanje je da se hadis u kojem je došlo, jel, da se ne odbija dova mazluma, da je ona ima opće značenje i da se odnosi i na muslimana i na kjafira, s tim da je kod kjafira, znači, šart da on da iskreno uputi Allahu Dželešanu dovu. Toliko je za ovo pitanje, Allah zna.